Selver Lekić, star 43 godine, likvidiran je 24. aprila 2007. godine, oko 22 sata i 50 minuta, u ugostiteljskom objektu Kafe Oskar u ulici Merhemića trg, opština Centar Sarajevo, u Bosni i Hercegovini. U noći 24. aprila 2007. godine Sarajevom je odjeknula vest da je došlo do pucnjave u kafiću Oskar na Ciglanama. Selver Lekić je teško ranjen, prebačen u bolnicu, ali nije preživio ranjavanje u glavu. Policija je izdala saopštenje prema kojem su službenici policije sektora kriminalističke policije identifikovali izvršioca navedenog krivičnog dela. Radi se o Mersudinu Ćosoviću, zvanom Meko i Mekac, rođenom 18. januara 1982. godine u Prijepolju, državljaninu Srbije, sa privremenim boravkom u Sarajevu. Ćosović je spominjan kao jedan od pratilaca Ramisa Delalića Ćele. Sa Lekićem u vreme pucnjave bili su pevač Rizo Hamidović. Također tu je bio i Zdravko Lučić, profesor sa pravnog fakulteta, i jedna devojka. S druge strane, sa Ramizom Delalićem bili su Muhamed Dušanović, zvani Vojvoda, Nedžad Sijemić, poznat pod nadimkom Krme, policiji poznat od ranije, zatim Mensur Aljičević i Mersudin Ćosović, za kojim je, kako je tada saopšteno iz sarajevske policije, izdata i poternica. U jednom trenutku Lekić je prišao da se pozdravi sa Delalićem i njegovim prijateljima, ali Vojvoda nije hteo da se pozdravi sa Lekićem. Onda ga je Lekić opsuvao i vratio se za svoj sto. Međutim, Vojvoda je otišao do Lekića i pitao ga zašto mu psuje majku. Lekić mu je opet opsuvao majku. Tada Vojvoda uzvraća psovke i dolazi do obračuna. Smrtonosni hitac u Lekića ispalio je Mersudin Ćosović. Kao mogući motivi sukoba spominjala se eksplozija ispred Ušanovićeve kuće, s kojom su povezivani Lekić i njegova ekipa, a kao razlog se spominje reket. Osim toga, govorilo se i o sukobu Delalića sa Lekićem zbog nekih neraščišćenih računa, ali i razmirica unutar sandžačkog kriminalnog kruga u Sarajevu. Postavlja se pitanje zašto ubistvo Lekića nije sprečeno, Ćelo ili Vojvoda. Ako je došlo do incidenta, oni su to mogli sprečiti. Postavlja se pitanje što Ramiz nije sprečio Ćosovića da puca, ako je već bio tu, a sigurno je to mogao. Jedino ako sve nije bilo isplanirano. Ubica Selvera Lekića, Mersudin Ćosović, je osuđen na 7-godišnju zatvorsku kaznu. 12. septembra 2011. godine otišao je na njeno izdržavanje u zatvor u Požarevcu. Selver Lekić bio jedan od žestokih momaka sarajevskog podzemlja i svi veruju da je njegova likvidacija naručena. Allah, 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 All